A zbog čega se tek jučer progovorilo o nedavno održanom sastanku sa gospodinom Pahorom, ovog jutra ćemo razgovarati kako sa našim političkim analitičarima, tako i sa političkim analitičarima iz Sjeverne Makedonije. Nešto kasnije, naš prvi gost na Skype vezi javlja se iz Mostara, gospodin Alija Behram. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama, poštovanje svima koji gledaju vaš program. Da krenemo odmah na osvrt, jučer je gospodin Komšić u sklopu svoje izjave između ostalog ispomenuo da je na nedavno održanom sastanku gospodin Pahor uputio ovakvu vrstu pitanja. Pa hajmo krenuti odmah, zašto to, šta vi smatrate, zbog čega to odmah nije izašlo u javnost, a tek nakon sastanka? Pa ja mislim da je to isuviše ozbiljna stvar, da je i kako smjelo ostati u kabinetu gospodina Komšića i gospodina Đakorovića, evo, 40 i više dana. Dakle, potpuno neprihvatljivo, potpuno neproduktivno. I ne znam šta su smatrali, koji je dobitak bio iz njihovog ugla i kakva procjena da to treba ostati u nekim uskim diplomatskim krugovima, dakle, i u njihovim kancelarijama, u njihovim štabovima. Dakle, ovo je, glasovi desnice i zemalja i političkih krugova u Europi su jako zabrinjavajući zato što su postali dominantni. Dakle, to nije ona Europa koja nam je pružala ruku, koja je slala obećanja, koja je imala vrlo jasnu politiku spram Bosne i Hercegovine i na koncu kroz onih 14 famoznih pitanja pružala ruke da nas jednog dana primi. Dakle, ovo je isuviše ozbiljna stvar da bi ona ostala samo u kabinetima Džaferovića i Komšića. Dakle, to je neoprostivo. Ja mislim da su oni trebali upravo poentirati na ovom pitanju i pozvati široku javnost, dakle, ne samo iz oblasti politike, nego obične građane, nevladine organizacije, da pravimo neki krug, ozbiljan bosansko-hercegovački krug, koji će se uključiti i početi pitati o sudbini svoje zemlje. Dakle, meni je neprihvatljivo. Dakle, mi imamo jednu vrlo zanimljivu situaciju. Kad god se čuju glasovi o disoluciji Bosne i Hercegovine, to je do sada bilo najčešće iz Bosne i Hercegovine, da budem konkretan, iz Banja Luke. Dodik je čak ovo o čemu mi danas svjedočimo i razgovaramo najavio, ako se ne varam, 10. marta, na skupštini parlamenta Republike Srpske. On je rekao doslovce, traži miran razlaz u Bosni i Hercegovini, rekao je čak da neke diplomate iz Europe otvaraju i postavljaju takvo pitanje. Kako to Dodik zna, a mi ne znamo? Druga stvar, posle svakog ovakvog pitanja, američka ambasada vrlo odrešito, vrlo argumentirano i vrlo jasno poručuje. Nema nikakvih, znači, ni jedan entitet nema budućnost izvan BiH. I, dakle, stav Amerike je potpuno nepromijenjen. Privrženi su principima Daytonskog sporazuma. Bosna i Hercegovina je, kako doslovce, da samo citiram, mora ostati demokratska, multietnička, suverena i nezavisna država sa neupitnim teritorijalnim integritetom. Od toga Sjedinjene Američke Države ne odstupaju. Sad je, kod mene se postavlja pitanje, neki ljudi jučer su me zvali pa pitanje, kako je moguće da svako malo, kad se pojavi pitanje moguće disolucije u Bosni i Hercegovini i podjela, Amerika šalje jednu poruku, a iz Europe dobijamo nekakve druge izokola negdje iz nekih busija koje ne možemo naravno da odgonetnemo. Ja sam uvjeren... Sad, gospodine Behram, vidjeli smo malo u jednu ruku zategnute odnose između Europe i Sjedinjenih Država. Svjedoci smo, pogotovo u periodu pandemije, sa koliko se problema susreće Evropska unija. Vidjeli smo i određene izjave u vlastima Njemačke u kojoj se pokrenula neka vrsta inicijative i priče da bi Njemačka trebala da se totalno izdvoji iz Evropske unije. Šta se dešava na evropskom kontinentu? Amerika već 25 godina ima jako čvrst i odlučan stav prema Bosni i Hercegovini. A što zbog druge strane Evropa
baš putem Slovenije šalje ovakve poruke? Pa gledajte, taj talas populizma razigrao je i stavio u prvi plan desnicu. Pa desnica danas vlada Evropom. Dakle, Evropa ima problem unutar sebe i mora se pogledati u ogledalo. U kom smjeru ide Evropa? Dakle, mi moramo znati s kim pregovaramo i o čemu pregovaramo. Pa nije Bosna i Hercegovina 90-ih ušla podijeljena, pa kao raspad Jugoslavije treba da se završi njenim konačnim razdvajanjem, podjelom teritorijalnom i tako dalje. Dakle, Bosna i Hercegovina je ušla kao država. U Daytonu je ona tretirana kao država organizovana kroz dva entiteta. Dakle, ne možemo razgovarati uopšte na temu disolucije Bosne i Hercegovine ni na koji način. I nije raspad, završetak raspada Jugoslavije, ne može se vezivati za nekakvu sudbinu Bosne i Hercegovine. Taman kad pomislimo da je Daytonski mirovni sporazum urnek, oko kog više nema dilema, hoće li, neće li, tako dalje. To je potvrđena država. Sad sam citirao stav ambasade Bosne i Hercegovine. Otkud onda ikome pravo u Evropi, baš ikome u Evropi, da dovodi u pitanje ovo. Dakle, Amerika i Evropa imaju, čini mi se, i vi ste u pravu, problem oko kojeg oni moraju da ozbiljno razgovaraju i da zauzmu neke stavove. Ovako je Bosna i Hercegovina žrtva. Dakle, potpuno iza naših leđa, iza leđa izabrane vlasti, kreiraju se nekakvi projekti koji se tiču direktno sudbine naše zemlje, a mi u tome, a mi smo iz toga isključeni. Pa zamislite vi, dakle, naši najbliži susjedi i njihovi šefovi tih država, Hrvatska i Srbije, još nisu imali službene, zvanične posjete Sarajevu, službenom Sarajevu, da razgovaramo o saradnji, o miru, o granicama, o izlasku Bosne i Hercegovine na otvoreno more, jer je Bosna i Hercegovina sa 24 km obale pomorska zemlja, ali nama to neko ne da. Dakle, mi moramo vrlo otvoreno da pitamo i Evropu i Ameriku kako da se pokrene taj točak. Neće biti razdruživanja Bosne i Hercegovine bez rata. I to čak i Milorad Dodik zna. E sad, što je Pahor izabran? Ja mislim da je ta desnica napravila jedan lukavi potez. Najbolje jednu mirnu, prijateljsku zemlju kakva jeste Slovenija prema Bosni i Hercegovini, pa i taj Borut Pahor, on je definitivno, ga možemo smatrati velikim prijateljem Bosni i Hercegovine. On je poslušao glas tih nekih krugova. Međutim, hajmo biti iskreni, i on nam je ostao dužan, odgovore na pitanje. Koje su to zemlje? Koji su to lideri iz Evrope koji ipak snuju neke sumorne projekte koji se tiču naše zemlje i naših sudbina? Dakle, Borut Pahuna također mora reći, a i ta Evropa, Charles Michel, predsjednik Evropskog vijeća, je li on dobio non-paper koji šalje ministar, premijer Slovenije Janša? Cijelo je zamešateljstvo se dogodilo. Janša je poslao non-paper, kabinet iz Brisela je to, Charlesa Michela je to potvrdio. Janša, Borut Pahor za taj non-paper ne zna, Janša poslije demantuje, njegovi slovenački mediji ga raskrinkavaju i nazivaju ga velikim lašcem, kakav jeste, on je jedan opasan tip, ali nemojmo zaboraviti da Slovenija 1. jula preuzima predsjedanje Europskom unijom. Dakle, moj sud je da Komšić i Džaferović ovo pitanje moraju ozbiljno tretirati i podijeliti pitanje i sve implikacije koje ovo pitanje otvara sa širokim javnim frontom građana Bosne i Hercegovine. Recite mi sljedeće, upravo preko Slovenije koja je od 1991. godine faktički transparentno saveznik i prijatelj Bosni i Hercegovini se šalje ovakve poruke. Uskoro, kao što ste spomenuli, Slovenija će predsjedati Evropskom unijom. Međutim, često krivimo, u većini slučajeva i jeste, naša vlast zbog čega smo u sporom procesu ulaska Evropske unije. Međutim, nakon ovakvih konstatacija, da li nas uopšte Evropska unija želi, iako to nekada iz kurtoazije govore da želi da Bosna i Hercegovina ide prema putu Evropske unije, i da li nas možda sa druge strane prije će očekivati scenarij Turske, koja već decenijama pokušava ući u Evropsku uniju, nego da uđemo olako?
Vi ste postavili, otvorili ste pravo pitanje. Ali to pitanje, evo, stalno postavljamo Evropskoj uniji. Kada god lideri iz Europe dođu, oni imaju tako vrlo korektne, smirene, obećavajuće poruke prema Bosni i Hercegovini. Uradite ovo, očekujemo od vas ovo, vidimo vas u društvu evropskih naroda. Vaša zemlja, posle tragedije kako imala, zaslužuje da bude dio evropske obitelji i bla, bla, slatkorječive poruke koje stalno, evo, već godinama slušamo. Međutim, ovo je vrlo opasno da oni raspad Jugoslavije vide na način da se raspada Bosna i Hercegovina. E ako bilo ko u Europi tako vidi sudbinu, odnosno raspred na Balkanu, i da se raspad Jugoslavije veže sa raspadom Bosne i Hercegovine, da je to taj finalni dio, pa gospodo, vi se ljuto varate. Bosna i Hercegovina je bila država, ona je samo u Daytonu transformisana, odnosno organizovana kroz dva identiteta, ali to je država. Dakle, i u Daytonu potvrđena. I sad vi nama ponovo, nakon svega, kada je državnost Bosne i Hercegovine odbranjena, ponovo tu državnost dovodite u pitanje. Ko ste vi, gospodo, legitimirajte se, izađite na scenu i dajte da otvorimo razgovor. Ovo je nekakav, malo sam malo povišenim emocijama razgovor, ali ja nemam drugu državu. Bosna i Hercegovina je jedina moja država i jedina moja sudbina. Samo sam za ovaj teritorij svezao svoju sudbinu i sudbinu moje porodice, jer nigdje druge nisam dobrodošao. Dakle, ja moram da, neka izvinu moje kolege iz reda Hrvata i Srba, neki dan u Mostaru kaže mi čovjek, moj prijatelj, mene Zagreb uvijek čeka raširenih ruku. Alu Behrama iz Mostara ne čeka niko, osim moje Sarajevo kao centar moje države i moja država, i meni i ne treba više. Dakle, dobar je trenutak da zapitamo ambasadore Quinte u kom smjeru ide ta evropska politika, šta nam to iza leđa, što je najgore iza leđa, zagovarate i kreirate, ko su protagonisti takvih projekata, i da vidimo mi u kom smjeru idemo, hoćemo li se spremati za rat ili ćemo se spremati za debeli mir, za saradnju, za koegzistenciju, za ovaj autoput koji će poput prstena povezati Bosnu i Hercegovinu, dakle, i Sarajevo i Banja Luku sa Beogradom i obratno. Hoćemo li raditi na tome ili ćemo se spremati za nešto što nam neko snuje, a mnogo je opasnije. I gospodine Behram, pitanje za kraj, samo kratko, molim vas. Šta ukoliko Europska unija zaista do kraja pokaže svoj stav koji se natuknuo prije nekih 40-ak dana kroz izjavu gospodina Pahora, šta će se desiti u toj konstelaciji kada budemo imali Sjedinjene Države s jedne strane koje kategorički brane Ustav Bosne i Hercegovine, a s druge strane Europsku uniju, pa sada već i s druge strane i Rusiju koja baš i nije za Ustav Bosne i Hercegovine kakav jeste? Pa hajde da budemo potpuno iskreni. I tokom posjete Borut Pahor je jasno rekao stav Slovenije koji se nije promijenio. Bosna i Hercegovina je nezavisna, teritorijalno cjelovita, Daytonski okvir je potpuno jasan i poznat i neće se mijenjati. Dakle, i stav te Slovenije koja će predsjedavati je potpuno jasan. Taj stav je potvrdila gospođa slovenačka ambasadorica u Sarajevu, kada ju je prije, evo, jučer pozvao gospodin Komšić. Dakle, ti stavovi su jasni. Zapazio sam telefonski razgovor jučer ili prekjučer gospođe Merkel sa Putinom. Dakle, i u tom razgovoru koji je, dakle, raspravljao ozbiljna i najozbiljnija svjetska pitanja, našlo se i pitanje Bosne i Hercegovine, i tu su, ako je vjerovati njemačkim medijima koje su prenijeli naši mediji, gospođa Merkel i gospodin Putin jasno su se založili za stabilnost i suverenitet Bosne i Hercegovine. Dakle, to su diplomatski kanali koji nam otvaraju to. Meni je problem ko je iza zavjese. Koje su to zemlje koje se šunjaju oko Bosne i Hercegovine i ne dolaze u Sarajevo? Evo, uzmite pitanje ambasadora, odnosno ministra spoljnih poslova Republike Hrvatske, koji je okupio
svoje kolege iz pet ili šest zemalja i lobira po Europi za projekat, bukvalno u konačnom ishodu, za projekat trećeg entiteta, a to je također sa ove mostarske strane, odnosno hercegovačke, također vrlo, vrlo izgledni dakle, povod da se jednog dana otvori i ovdje pitanje razdruživanja na način kako ga postavlja i gospodin Dulin. Dakle, mi moramo ići vrlo otvoreno i zbog toga apelujem i pozivam i Komšića i Džaferovića da nađu strategiju koja će uključiti široki krug Bosanaca i Hercegovaca, ljudi odanih i privrženih ovoj zemlji i da vidimo kako odgovoriti na ove izazove. Gospodine Behram, hvala vam mnogo što ste bili naš gost ovog jutra, što smo otvorili ovu temu. Hvala i vama što ste me pozvali.